Za ime Ada Novalić, kćerke premijera entiteta Federacije BiH Fadila Novalića, prvi put se čulo prije četiri mjeseca, kada je na portalu kliks.ba objavljen tekst o njenom zapošljavanju bez ikakvog konkursa na mjesto stručni savjetnik za izradu boniteta u Finansijsko-informatičkoj agenciji. Ta vijest nije podigla veliku prašinu u javnosti u BiH sve do 28. novembra, kada je na tom portalu objavljen intervju sa Esadom Mahmutovićem, direktorom te agencije. Mahmutović u intervju utvrdi zapošljavanje Ade Novalić izvršeno je po zakonu. To je moje zakonsko pravo. Ako me pitate o zapošljavanju Ade Novalić, ona je zaposlena prema zakonu. Ako je iko odgovoran za njeno zapošljavanje, ja sam odgovoran. Nije zaposlio Fadil Novalić, nego ja. Reakcija javnosti bila je žestoka. Portali i mediji širom BiH prenili su vijes, a društvene mreže preplavljene su raznim komentarima od ismijavanja do ljutnje. Nekoliko mladih svoj revolt izrazilo je svojevrsnim performansom. Predstavili su se kao udruženje Djeca bez premijerskog staranja i na protokol vlade federacije predali neobičan zahtjev. Molbu da ih premijer Fadil Novalić usvoji kako bi i oni dobili posao. Sličan zahtjev predali su i u agenciji, tražeći od direktora Mahmutovića da im osigura mjesto bez konkursa nakon što se okonča proces usvajanja. Bio sam iznenađen medijskim napisima o tome i razumio ogočenje javnosti, pa i kvalifikacije da to nije moralno. Ovih dana smo u mojoj porodici razgovarali o svemu ovome. Rezultat, Ada Novalić odlučila je dati otkaz. Otkaz dajem iz ličnih razloga zbog negativnih i zlonamjernih interpretacija koje su se pojavile u javnosti u vezi s mojim zapošljavanjem koje je provedeno u potpunosti u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima i internim aktima Financijsko-informatičke agencije, kako su zaposleni i ostali radnici ove agencije, isključivo na osnovu mojih referenci, diplome Ekonomskog fakulteta u Sarajevu, MBA Univerziteta Texas iz SAD-a te više od osam godina radnog iskustva.